Poslodavcima iz privatnog i iz javnog sektora koji učestvuju u programu Moja prva plata produžen je rok, pa oni sada mogu da izaberu kandidate do 30. novembra. Nakon toga biće formirane konačne liste poslodavaca sa izabranim kandidatima, a potom će se sklopiti i trojni ugovori pre početka rada novozaposlenih u okviru tog projekta. U toku je treća faza projekta Moja prva plata. Ona podrazumijeva povezivanje poslodavaca sa kandidatima i njihov odabir. Prvobitni rok produžen je na još 15 dana. Ono što je novina jeste da je produžen rok za odabir kandidata od strane poslodavaca iz privatnog sektora. On je sada do 30.11.2020. godine, znači prethodno je bio rok do 16.11. a sada veoma je važna informacija da je taj rok produžen do 30. novembra. Što se tiče poslodavaca iz javnog sektora, i za njih je počeo da važi prosto ova treća faza i oni su od juče počeli da vrše izbor i selekciju kandidata preko portala Moja prva plata. Ono što je važno jeste da istaknemo da će u roku od 15 dana, znači prosto bit će formirana konačna lista izabranih kandidata kako od strane poslodavaca iz privatnog sektora, tako i od strane poslodavaca iz javnog sektora i sve će biti dostupno na zvaničnom sajtu www.mojaprvaplata.gov.rs. Ja još jednom ističem da konačan odabir kandidata isključivo vrše poslodavci. Nakon toga kreće se sa četvrtom fazom projekta, potpisivanje ugovora između poslodavca, zaposlenog i Nacionalne službe za zapošljavanje. Očekuje se da bi u decembru novozaposleni u okviru ovog važnog projekta mogli da počnu sa radom. Zaključno sa 16.11. mi imamo već preko 1700 kandidata koji su uspješno povezali sa poslodavcima. Mi očekujemo da taj broj i dalje raste. Svakako ćemo uporedo vršiti i proveru ispunjenosti uslova kandidata, da li prosto oni ispunjavaju sve uslove da uđu u ovaj program, tako da, da ćemo već tamo krajem mjeseca znati konačnu brojku i poslodavaca i nezaposlenih lica koji će biti uključeni u ovaj program. U cilju obezbjeđivanja dodatne vidljivosti i dostupnosti usluga Nacionalne službe za zapošljavanje, korisnicima njenih usluga otvoren je i nalog na mreži LinkedIn. Želimo prosto da usluge Nacionalne službe za zapošljavanje, svi javni pozivi, sve aktivnosti koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje budu dostupni kako nezaposlenim licima, tako poslodavcima i ostalim socijalnim partnerima i smatramo da će putem ove nove društvene znači mreže LinkedIn biti efikasnija komunikacija Nacionalne službe za zapošljavanje sa svim relevantnim faktorima s kojima mi sarađujemo i da će prosto biti transparentan i vidljiv rad kao i do sada, a da će to biti i sada još na jednom većem nivou.